Harisa Bačvić je krajem 2019. godine imenovana za vršiteljicu dužnosti zastupnice države Bosne i Hercegovine pred sudom za ljudska prava u Strasburu. Hoće li i dalje biti na toj funkciji, ne zna ni ona, jer konkursna procedura za agenta države može biti gotova i prije nego istekne rok u kojem Bosna i Hercegovina može da zatraži da se predmet Kovačević protiv Bosne i Hercegovine dostavi Velikom vijeću. Sigurno da će država Bosna i Hercegovina, čije interese trenutno zastupa Bačvić, iskoristiti tromjesečni rok ukoliko za to bude osnova. Odluka u predmetu Kovačević protiv Bosne i Hercegovine nije dovoljno davno izašla u javnost da bi već bila prevedena. Kako je trenutno svih 55 stranica odluke na zvaničnom prijevodu s engleskog jezika na sva tri službena Bosne i Hercegovine, agentica za BiH kaže da je rano bilo šta zaključivati. Ukoliko bude osnova, država bi mogla krenuti protiv Slavena Kovačevića na osnovu čije apelacije je ukinuta. Konstitutivnost naroda i donesena presuda da BiH ima samo jednu izbornu jedinicu za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Mi u ovom slučaju Bosna i Hercegovina može da uloži zahtjev da se predmet dostavi Velikom vijeću na odlučivanje. Znači, o takvom zahtjevu koji podnosi neki od agenata, čak i bilo koji od agenata koji smatra da je određenom presudom povrijeđen interes Bosne i Hercegovine, po tom zahtjevu prije svega odlučuje odbor od 5 sudaca Velikog vijeća i on se može prihvatiti ili se ne mora prihvatiti. Nakon što je objavljena presuda u slučaju Kovačević, američki ambasador Michael Murphy u svom saopćenju, između ostalog, rekao kako je to moguće provesti samo uz pregovore, konsenzuse i kompromis među političkim akterima. Zlatko Hadžidedić, analitičar za međunarodne odnose, kaže da takva izjava predstavlja nelogičnost pravnog stanovišta, jer se o presudama nikad nije moglo raspravljati. To je prije svega američki ustav naglasio. Zakonodavna, izvršna i sudska vlast su odvojene i nezavisne i zakonodavna, izvršna vlast nema šta da raspravljaju u odluci suda. One su tu da je pretvore u zakon, odnosno sprovode u slučaju izvršne vlasti. Međutim, američka ambasada nas vraća negdje u srednji vijek kada je to sve bilo objedinjeno. Na stolu sada vlast ima 6 umjesto 5 odluka Evropskog suda za ljudska prava u Strasburu. Istina je da se onih 5 ranijih tiče pasivnog prava birača, dok se posljednja tiče aktivnog, ali im je zajedničko kršenje ljudskih prava. Jakob Finci već je izbrojao 14 godina od kako je donesena odluka u njegovu korist u tužbi protiv države. Finci danas poručuje da je krajnje vrijeme da se mijenja Ustav Bosne i Hercegovine, koji je donesen 1995. godine na osnovu Dejtonskog sporazuma. Mislim da smo sada dotirali daru do duvara, kako kaže kod nas narod, jer sad smo evo čuli da je Evropa na neki način spremna da primi ove zemlje kandidate do 2030. Međutim, Evropa nas ne može primiti ako ne izvršimo presude Evropskog suda za ljudska prava, jer ko krši ljudska prava ne može ući u Evropsku uniju. Provedba svih 6 odluka je jednostavna, a u praksi vrlo komplikovana na prostoru Bosne i Hercegovine, gdje je vladajuća garnitura sastavljena od onih lijevo i desno orijentisanih. Zakonodavna vlast treba da donese odgovarajuće zakone u skladu sa tom odlukom. Međutim, ukoliko ne postoji politička volja, to je veoma teško ostvariti. Međutim, politička volja neće postojati ukoliko ne postoji politički pritisak. Mora postojati ukoliko postoje oni koji se protive ili smatraju da se odluke suda mogu dovoditi u pitanje, mora postojati kontrateža. Podnošenje zahtjeva Velikom vijeću nije ništa neobičajno, rekla nam je agentica. Jednako tome, drugi naši sagovornici poručuju kako trojka nije spremna da se usprotivi državnim koalicionim partnerima. Da su spremni, možda bi pokazali da nije istinita priča kako se želi preko agentice Bačvić udovoljiti prvom čovjeku HDZ-a Draganu Čoviću.